Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić postao je sinoć po treći put otac. Dobio je sina. Beba je stigla 15 dana pre termina i to dok predsjednik boravi u Kazahstanu. Beba je na rođenju dobila najviše ocene, a teška je 3 kg i 250 g. Mama Tamara Vučić i beba su dobro u Narodnom frontu su, pošto je beba 15 dana pre termina, a zbog ranijih problema sa trudnoćom odmah se išao na porođaj, kaže izvor. Ovim povodom oglasio se i Aleksandar Vučić i to putem Twittera. Večeras ću prvi put morati da prekinem državničke obaveze i to sa osmehom na licu, jer smo Tamara i ja pre nekoliko minuta dobili sina, napisao je Aleksandar Vučić na svom Twitter nalogu.